أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: Alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu, da je dželsa u Velikoj Britaniji nakon 2 godine održana i 3 dana duhovnog napretka su se završila u nedjelju prošle sedmice. Zbog pandemije 2020. godine dželsa se nije mogla održati. Također smatralo se i da ove godine neće biti održana. I zbog ovog mišljenja mnogi nisu obratili pažnju na planiranje dželse ove godine, ali kad su bili informisani da će dželsa da se održi ove godine, počeli su da se spremaju, ali osjetio sam kao da nisu to radili sa punim pripremama i osjetio sam da ako organizatori budu ovako se ponašali, da onda i radnici jednostavno neće imati to kao potpuno predanje da se ovo organizuje. U isto vrijeme imao sam vjeru da će uzvišeni Allah da nam podari sve što treba za pripreme dželse i također da će Allah da podari ovim radnicima da jednostavno imaju potpunu vjeru da će sve da se pripremi kako treba. I onda na jednom organizacionom skupu za dželsa planiranje rekao sam vrlo strogo organizatorima da ako oni budu radili pripreme kao s pola srca i jednostavno budu imali to mišljenje da možda se neće dželsa da održi i da oni kao nemaju nadu da će se to desiti, onda sam im rekao da ću postaviti novi odbor za planiranje dželse. I onda poslije ovih mojih riječi oni su jednostavno dobili tu motivaciju i posao za pripreme je počeo da se odvija punom snagom, iako je započeto vrlo kasno. Kako god ovi volonteri i radnici, oni su i svi čekali nestrpljivo da im se naredi da započnu taj rad. Mnogi su dolazili i u toku dželse da pomognu, pošto dželsa je ove godine bila na manjoj skali, a bilo je mnogo volontera, dobrovoljaca, onda je bilo teško i da se izaberu ko će da služi. Leđna je samo, njima je bilo potrebno kao 1/5 njihovih dobrovoljaca,
a muškarci su 1/3 morali da izaberu od te velike liste volontera. Oni koji nisu bili izabrani da služe, bili su razočarani, ali ja sada želim da njima svima kažem, ženama, muškarcima, djeci, da koji nisu bili znači izabrani da služe u toku ove dželse, da Allah Đelešanuhu nagrađuje nas prema našem nijetu. Oni su imali nijet da služe. Vaš nijet da služite goste obećanog Mesija alejhi selama je zaista ispunjen. Iako niste ove godine imali priliku da služite, Allah Đelešanuhu će vas nagraditi za vaš nijet. U svakom slučaju molim se da Allah Đelešanuhu svima podari blagoslove za taj njihov žar u srcu da žele da služe džemat. Kao što uvijek poslije dželse sljedeća hudba koja dođe, uvijek govorim o ljudima koji su služili iz raznih ureda u toku dželse. To ću i danas da spomenem. I ljudi širom svijeta pišu mi i puno su zahvalni za sve ove dobrovoljne radnike koji su služili u toku dželse. Bilo koji posao im je dat da služe u toku dželse, oni su to radili na najbolji način. U toku dželse, pošto je bila velika kiša, bilo je vrlo teško da izbave neka auta iz blata, ali oni su praktično dizali ta auta da se iščupaju iz blata i radili su vrlo i također iz mnogih drugih departmana, na primjer, koji su imali različite službe u toku dželse, dolazili su i pomagali ovima koji su radili na parkingu. I onda poslije, kada su vidjeli da parking tu neće biti moguć, onda su odlučili da nađu novi parking. Ali prvi i pola drugog dana dželse puno su imali problema u vezi parkinga. I ovo ste mogli vidjeti na MTA, prikazivali su. Na ovaj način Ahmedi i neahmedi širom svijeta su jednostavno bili toliko iznenađeni ovim radom naših volontera u toku dželse. Nije važno da li je neko bio na službi na parkingu ili to su bili neki članovi odbora. Ovi ljudi su bili svi pokriveni blatom i izgledali su kao džinovi koji su izvršavali tako skoro nemoguće stvari da ova auta izbave iz blata. Također ljudi koji su pripremali hranu, hljeb, koji su se brinuli u vezi WC-ova, koji su postavljali ove šatore, koji su postavljali da kod auta se voze. Svi ti ljudi su toliko radili uporno i predano. I sada također poslije dželse ogroman posao se radi da se sve raskloni. I znači iz svih ureda ovih volonterskih su bili vrlo uporno i radili su, ali također ovo su ljudi širom svijeta kroz MTA mogli da vide taj sav trud i posao. I mnogi gosti koji su prisustvovali na dželsi toliko su poslali njihovih pozitivnih komentara i zahvala ovim svim radnicima. Na MTA mnogi dokumentarni programi su se prikazali i video koji su snimljeni u toku
dželse. I nisu samo pokazivali dželsa program, već su sve prikazivali tako da svi mogu da učestvuju i da vide šta se sve dešava u toku jedne dželse. Program dželse, rad volontera prije, poslije dželse, u toku dželse, MTA je to prikazao da su Ahmedi muslimani, ne Ahmedi širom svijeta toliko zahvalni na toj prilici da sve vide. Prikazalo je sliku da ljudi iz raznih nacija i država i rasa su došli ispod jednog krova. I tako želim da se zahvalim svim volonterima, muškarcima, također ženama koji su pod vrlo teškim uslovima ispunili sve njihove dužnosti. I jednostavno su sve dali od sebe i na ovom lošem vremenu da ispune svoje dužnosti i da naprave taj ugođaj gostima. I želim da im se zahvalim ispred svih onih koji su poslali pohvale iz širom svijeta u vezi ovih volontera. Onda sam također mislio, kada se zahvalim ovim dobrovoljnim radnicima, da ću nastaviti svoju regularnu hudbu i temu, ali pošto sam toliko dobio pisama i komentara iz širom svijeta, onda ću ovu hudbu da posvetim tome, da govorim o tome. Ne mogu da vam predstavim sve što sam dobio, ali sam izabrao neke detalje i želim da podijelim to sa vama. Ove godine Dželsa Salana je održana na vrlo poseban način uz Allahovu milost. Trebamo da se zahvaljujemo dragom Allahu koji nam je omogućio da i na ovom vremenu mi održimo Dželsa Salanu. Aspekt koji je nedostajao sa ove dželse jeste internacionalni bejat, ali pošto je pandemija i bilo je vrlo teško da se to održi, sada želim da ukratko vam spomenem neke komentare od ljudi koji su gledali dželsu iz svojih mjesta. I imali smo 5 lokacija i u Velikoj Britaniji gdje su se ljudi skupili i oni su gledali zajedno dželsu, također širom svijeta, u Australiji, Indoneziji, Gvatemali, Bangladešu, mnogim zemljama ljudi su dolazili u centre i gledali uživo Dželsa Salanu. Također ove godine po prvi put bio je uživo prenos od žena. Također i žene su poslale također mnoge komentare da su uživali u ovome prenosu. Uživo zemlje koje su gledale dželsu, to jeste iz Amerike, Gvatemale, Kanade i mnogih drugih zemalja, iz Gane, Kebabira, Indije, Burkina Faso, Tanzanija, Švedska, Njemačka, Finland, Holandija i mnoge druge zemlje su učestvovale u gledanju uživo prenosa. Neahmedi, prijatelj iz Nigerije, je došao i slušao je 3 dana naš prenos. On kaže, prije nego što sam gledao dželsu, bilo mi je rečeno da su Ahmedi muslimani protiv islama, ali kada sam gledao ovu dželsu i shvatio sam da
kad bi se svi ovako muslimani ujedinili kao što to Ahmedi i muslimani rade, onda to bi bio islam i ovo mi je pokazalo istinitost Ahmedi muslimana da oni nisu protiv muslimana kao što mi je bilo rečeno. Također na drugom mjestu neki 35 neahmedi muslimana je došlo da gleda našu dželsu u Tanzaniji, ja mislim da je to rekao, i jedan kršćanin poslije gledanja dželsa programa je rekao: uživao sam gledajući vaš program, naučio sam o islamu i prema mom učenju i prema ovome što sam naučio, ja vidim da je islam jedina ispravna religija. Misionar iz Geban piše da je jedan policajac sa svojom suprugom, oni nisu muslimani, došli da gledaju dželsu. I on kaže kada je gledao video iz Lebanona kako je jedan čovjek prihvatio Ahmedijat, on je onda pitao kako on može regularno da gleda MTA televiziju. Rečeno mu je da može da gleda preko YouTube-a i on je odmah uzeo svoj telefon i počeo je da gleda na francuskom jeziku MTA i rekao je da želi da nauči više u vezi Ahmedija muslimanske zajednice. I onda još jedan čovjek koji je gledao dželsa program, on je rekao: poslije ovoga programa ja sam ubijeđen da ako postoji istinski pravac u islamu, ili kako to na zapadu nazivaju sekte, on je rekao da je ovo ispravna zajednica u koju ću ja da se uskoro pridružim. Onda još jedan neahmedi prijatelj rekao je: ovo je zaista zajednica istine i vjernika. Rekao je da na način na koji sam gledao kako svi ovi dobrovoljni radnici rade i služe goste, i također je rekao da je uživao dok je halifa održavao govor kod žena. Onda isto misionar iz Japana kaže da neahmedi prijatelj, čovjek koji je Hazur kaže kada sam posjetio Hirošimu, on je njih ugostio tad tamo i 2017. godine je učestvovao na simpozijumu mira također. On je rekao: ja gledam dželsu trenutno i pregledao sam hudbu od 6. augusta. I kada sam to pregledao, podsjetio sam se na službu koju je džemat dao Japanu i kako je drugi halifa, Hazreti Halifatul Mesih, drugi radijallahu anhu, govorio u vezi atomske bombe i šta je ona, koliko je to narušilo Hirošimu, i tu je hudbu održao 1945. I on kaže: ovo je jedna prva osoba koja je govorila u vezi Hirošime u smislu koja je tu nepravda učinjena tom narodu, i također je rekao da trenutni halifa je posjetio Hirošimu i njegova poruka mira i nade ima toliko je draga njemu. I on kaže također: danas je dan Hirošime i ja gledam ovu dželsu i moja je želja, kao što MTA Afrika ima, da džemat otvori i MTA Japan.
I kao što dželsa se održava tako jedinstveno, moja želja je i moja nada je da jednostavno ovaj džemat će da cijeli svijet ujedini i uspostavi mir u svijetu. Neahmedi, učitelj iz Zambije, kaže: danas sam naučio nešto od vašeg halife, to jeste da žene u islamu imaju potpuno pravo da iskažu svoje mišljenje i da je također ženama pravo da izabiraju svog saputnika u braku. Kako god u nekim kulturama u svijetu žene su natjerane da se udaju za osobe koje one ne izaberu i znači tu se oduzima pravo ljudima. Onda je rekao: islam je jedina religija koja stvarno daje prava ženama. Onda je rekao: ako islam dozvoljava muškarcima da se ožene više nego jednom, ali u isto vrijeme govori ako taj čovjek ne može biti pravedan, onda treba da ostane sa jednom ženom. I ovo je prelijepo islamsko učenje. Jedino Ahmedijat daje pravo tumačenje ovoga učenja. Također još jedna osoba iz Nigerije piše: ovo mi je prvi put da prisustvujem na dželsi, da gledam dželsu, i kad bi ovo svi gledali, ova predavanja, muslimani širom svijeta bi imali korist. Još jedna osoba iz tog mjesta kaže: što me najviše impresioniralo jeste da predstavnici iz raznih zemalja i način poslušnosti i rada na ovoj dželsi je toliko ostavio, i organizacija, veliki utisak na njega, kako je to sve organizovano u toku pandemije. Amir Sahib iz Nigerije kaže: Merijem sahiba, Neahmedi gošća, je rekla: kada sam slušala govore halife, naučila sam zaista koje su dužnosti i prava žena. Ona kaže na način kroz koji prolaze žene, na primjer u Africi, ljudi u razvijenom svijetu ne bi mogli to da jednostavno shvate. Ona kaže: ako su vaša djela kao što su ove riječi, onda je to prelijepa, kao prelijepi način ili prelijepi život. Onda halifa kaže da svaki Ahmedi treba da ovo usvoji. Ovo nije samo učenje koje trebamo da prenosimo preko govora, ovo je zaista nešto što moramo praktikovati. Još jedan čovjek iz Nigerije, Neahmedi, također je govorio koliko mu se dopao govor koji je halifa održao na ženskoj strani. Merijem sahiba kaže: kada bi ljudi razumjeli ovaj govor koji je halifa održao na ženskoj strani, onda svijet bi i praktikovali to učenje, svijet bi postao kao džennet. Nafisa Damus, također Neahmedi, žena iz Nigerije, kaže: prvi put sam slušala govor Ahmedija imama i kaže: postalo mi je toliko jasno da čast koju je ženama donio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jedino to Ahmedija, muslimanska zajednica, zaista tumači na ispravan način. I onda halifa kaže: ja želim da skrenem pažnju svakom Ahmedi čovjeku da zaista razmisle o ovom učenju i da zaista se pobrinu da njihovo ponašanje u njihovim domovima je tako i da ne smiju da kao prevare svijet. Učenje i praksa moraju biti ista.
El Hadž Hussein Saheb, on je biznismen i on kaže, prisustvovao je da prisustvuje na dželsi i on kaže, ja sam došao na vašu dželsu i mislio sam da je to samo onako neki skup, ali poslije prvog dana onda sam želio da dođem i druga 2 dana. Što me toliko privuklo jeste način ovih volontera, kako su se ophodili prema gostima. Ingini Korako, misionar, kaže, pozvali smo ljude i da dođu da gledaju ovaj prenos dželse. Kaže, kada je trebao da počne halifin govor na ženama, izgledalo je da će im nestati struje i u njih tamo, pogotovo kad kiša pada, onda nestane struje, nekoliko sati ne dođe ponovo. Ovaj misionar kaže, nestalo je onda struje, gosti su došli, nismo imali generator. Misionar kaže, ja sam se molio Allahu Đelešanuhu, molim te da struja ponovo dođe. I on kaže, halifa nije ni počeo da održava govor, struja je došla i on kaže, na ovaj način Allah Đelešanuhu je pokazao istinitost džemata i jednostavno podiglo njegovu vjeru i svi njegovi gosti tu koji su bili prisutni rekli su da nikada nisu čuli bolji govor, da im je drago što su došli i sva ta propaganda koju su čuli od drugih muslimana u tom mjestu jednostavno je nestala. Mualim iz Kamaruna kaže da jedan poglavica sela, El Hadži Usman, on je neahmedi i gledao je prenos na MTA Afrika. Poslije toga rekao je da od našeg ranog djetinjstva govoreno nam je da kada Imam Mahdi dođe, da cijeli svijet će biti u stanju da ga gleda u isto vrijeme. I on kaže, trenutno sad cijeli svijet ima šansu da gleda imama Ahmedija džemata. I kaže, danas sam doživio i shvatio da riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su ispunjene. Amir Saheb iz Mali kaže da učitelj iz tog grada kaže, gledao sam program dželse sa svojom porodicom i on kaže, kada smo čuli ove slogane u toku dželse, naša cijela porodica jednostavno učestvovala u tome i podiglo je toliko neki žar u našim srcima i rekao je, uskoro ću da dođem sa cijelom svojom porodicom u centar i da se pridruži Ahmedija džematu. Glavni imam u Kamarunu kaže da je gledao prenos dželse preko MTA Afrika i on kaže, mnogi ljudi kažu za ovaj džemat Ahmedija da su oni kao ekstremisti, da su protiv islama. On kaže da ovaj program i prenos i riječi Hatamu Nebine na dželsa plakatama na podijumu, on kaže da mnoga neshvatanja u vezi džemata i laži i te komentari će biti otklonjeni preko MTA programa. Amir Saheb iz Tanzanije kaže, jedna gospođa Džabu Sahiba kaže, ona je neahmedi, nisam nikad vidjela skup koji se održava na ovakav način. Toliko je kao bio sve pod kontrolom. Ona kaže, mnogi skupovi ljudi pokušavaju razni programe, stvari
entertainment, da ljudi gledaju to ili da su zainteresovani, ali što se tiče Dželse, ona tako gledajući taj prenos je jednostavno bila impresionirana kako svi prate taj program. I ona kaže u svakom programu koji je bio prikazan istinsko učenje Islama je bilo prikazano. Onda također kaže da ljubav koju možete osjetiti svi ljudi koji imaju prema njihovom halifi ne može se naći nigdje. Još jedna osoba iz Kameruna kaže toliki je blagoslov i dostignuće ovih prevoda na razne jezike i on kaže ja ću da jednostavno uključim MTA da gledam u redovno vrijeme. Halifa kaže zaista ovo je put progresa i svi Ahmedi muslimani trebaju da jednostavno gledaju MTA. Zaista mnogi su pisali da je ovo dželsa cijelom svijetu jer su mnogi gledali iz cijelog svijeta. I ovo se može samo naći u Ahmedija muslimanskoj zajednici jer drugi muslimani nemaju ovakve skupove. Čovjek iz Zambije, on je novi Ahmedijat i također je on poglavica svog sela. On kaže mi smo primili Ahmedijat, mi smo bili kršćani i on kaže da cijelo selo je primilo Ahmedijat, znači praktikovali su kršćanstvo. Poslije toga, on kaže kad su ovi čuli da su oni primili Ahmedijat, počeli su neki muslimani da dolaze i da im pune glavu raznim lažima u vezi Ahmedijata. On kaže nikad nam nisu došli dok smo bili kršćani. On kaže ti neahmedi muslimani su došli i kao pokušavali da isprave njihovo vjerovanje. On kaže nikada nisu prije toga došli, ali sada kad smo mi pratili dželsa program, oni su tek postali Ahmedi muslimani od februara 2021. godine. I on kaže mi smo prvi put u životu vidjeli takvu organizaciju jednog skupa. Iako zbog pandemije ljudi su opet došli da prisustvuju. Mnogi predstavnici vlada širom svijeta su poslali svoje poruke, ali hvala dragom Allahu gledajući dželsu sve naše sumnje ili stvari koje smo imali poteškoća su otklonjene. I Ahmedijat nije ime za jednu malu grupu, to je ime za jednu internacionalnu zajednicu. I način na koji halifa vremena govori u vezi islamskog učenja i u vezi prava za žene je toliko ostavilo utisak na nas. Mi prije nismo davali neka prava našim ženama, ali sada ćemo kroz ovo učenje to da promijenimo. New Ahmedi musliman iz Malezije kaže hvala dragom Allahu, poslije gledanja ovog programa prezadovoljan sam što sam se pridružio Ahmedija džamatu i prihvatio imama vremena. Iako nisam bio u Velikoj Britaniji, gledao sam halifu vremena i slušao sam halifu vremena i ja obećavam da ću uvijek da budem iskren i poslušan Ahmedija hilafetu. Bešila Mahlam sahiba iz Brazila kaže prihvatila sam Ahmedijat nekoliko mjeseci prije i zahvalna sam Allahu što sam gledala program i hvala Allahu što sam prihvatila Ahmedijat jer imam dosta razumijevanja, iako imam ograničen razumijevanje preko ovog jezika, ali sam shvatila mnogo. Također misionar kaže 4 žene su putovale 8 km da bi došle i gledale direktan prenos dželsa salani.
One kažu kad su slušale govore halife, bile su toliko zahvalne dragom Allahu što su se pridružile i shvatile su koliko i blagoslov su dobile pridružujući se Ahmadija muslimanskoj zajednici. I rekle, danas 100% naša vjera u Ahmedijat je se upotpunila i obećavamo da ćemo uvijek slušati halifine hudbe i govore. U Gijani također ljudi su se sastali da gledaju dželsu. Jedan novi Ahmedi musliman kaže, ovo mi je prvi put da gledam dželsa salanu i toliko sam uživao i kada sam ugledao halifu i slušao njegov govor, predivan osjećaj. I nisam nikada čuo da muslimanka recituje Kur'an na način na koji je bio na dželsa salani kad je on slušao taj prenos. On kaže također, ljudi iz mnogih predjela njihovog tog regiona su se sakupili da slušaju dželsu i halifu i ovo je ukazalo na tu jedinstvo i blagoslov ovog džemata. Također da možemo da gledamo ljude širom svijeta iz džemata kako učestvuju preko interneta. On kaže, nisam ni znao da je tako džemat razvijen u mnogim zemljama. I onda također kaže, jedan čovjek koji radi u banci u Velikoj Britaniji, on je uzeo toliko vremena da bi radio dobrovoljno u toku dželse i on je spavao u svom autu. I on kaže, ovo mi pokazuje koliko su ljudi iz džemata iskreni, koliko se žrtvuju. Također naučio sam razna učenja islama kroz mnoge govore. Novi Ahmedi u Marešesu kaže, ovo mi je prvi put da učestvujem, da gledam dželsu uživo. Sve što je halifa rekao dotaklo je moje srce i vrlo sam zadovoljan što sam primio Ahmedijat i mnoge stvari sam naučio i u vezi obećanog Mesija alejhi selama kroz gledanje MTA. Ashraf Ziad Saheb iz Austrije kaže da je primio, da je jedna gospođa primila Ahmedijat na početku godine. Ona je plakala dok je slušala halifine govore i rekla je, moj život se tako promijenio i toliko je zadovoljna što je primila Ahmedijat. I mnogi drugi komentari također su bili predstavljeni. Halifa kaže, mnogi ljudi poslije gledanja dželse su prihvatili Ahmedijat. Jedan čovjek je rekao, neistina nema dug život i brzo nestane, gdje istina je zauvijek. I prema ovom principu on kaže, Ahmedijat, jednostavno progres koji je napravio Ahmedijat svjedoči istinitost te zajednice. Misionar iz Konga piše da džemat je imao priliku da pokaže i video i preko radija dželsa program. U ovom mjestu ima samo jedan TV kanal i dželsa program se non stop na njemu emituje. Prema nekim brojevima 4000 ljudi su gledali na tom kanalu. 30 sela okolo tog mjesta oni su slušali preko radija dželsa program. U tim mjestima oni nemaju struje, tako da su slušali program preko radija i oni su prevodili na njihov taj jezik koji oni govore i halifa kaže, alhamdulillah, svi su kao poslali dobre komentare i oni su se ponašali kao da su na dželsi, pripremali su svoju hranu, slušali su sve te programe i alhamdulillah u toku ta 3 dana 12
ljudi je prihvatilo Ahmedija muslimansku zajednicu. Misionar Otale kaže, alhamdulillah, ovi ljudi kad prime Ahmedijat, oni onda počnu da govore o Ahmedijatu širom tog prostora gdje se oni nalaze. I u toku dželse Velika Britanija, ovi novi Ahmedi muslimani, oni su pozvali svoje prijatelje i rodbinu koji nisu Ahmedi da slušaju ovaj program, pogotovo moje govore. On kaže da su ljudi 18 kilometara putovali i da dođu da slušaju moj govor. Poslije prvog dana, oni su planirali samo da dođu na prvi dan dželse da slušaju, ali poslije mog govora, Halifatul Mesih kaže, oni su odlučili da slušaju i drugi i treći dan. I onda na trećem danu rekli su, vaš halifa je osvojio naša srca i islam koji on predstavlja je zaista istiniti islam. I 127 na taj dan je prihvatilo Ahmedijat. Ibrahim Sahib Mualem iz Konga kaže, kršćanin, njegov prijatelj je bio pozvan da dođe da gleda dželsu sa njegovom suprugom. Posle dželse on je rekao svojoj suprugi, izgleda da nigdje ne možemo naći ovakvu uputu i ovakvo učenje. Mi smo izgubili dugo vremena svog života sljedeći kršćanstvo i šta smo naučili za ova 3 dana, da ostanemo cijeli svoj život u kršćanstvu, nećemo biti u stanju da to naučimo, rekao je svojoj supruzi, i onda bolje je da se mi pridružimo im. I taj dan i taj čovjek, njegova supruga i djeca su prihvatili Ahmedijat, misionar iz Ginikorokora. On piše da je neki čovjek slušao 3 dana dželsa Salana iz Velike Britanije i onda je rekao, islamu je potrebno ovakav vođa i vođa Ahmedija muslimanske zajednice je ta osoba koja bi mogao ujediniti čitav taj muslimanski umet, to je što je potrebno. I onda je uzeo bejat i pridružio se Ahmedijatu. Jedan kršćanin iz Konga kaže, nikada nisam nešto bio usmjeren prema religiji. Moj brat je već bio član Ahmedijata i pozvao me da prisustvujem ovom programu i zbog njega sam bio prisutan i gledajući ovaj program jednostavno moj interes se sve više i više povećavao prema religiji. Kada sam preslušao govor vašeg halife, tad jednostavno srce mi je nekako se okrenulo prema religiji i istinska religija zaista ima moć da promijeni srce i po prvi put u životu ja prihvatam Ahmedija islam kao moju religiju. I Sanagala Muzafer Iqbal Sahib piše da moji govori i svi programi sa dželse su slušani u tom mjestu preko radiona i u nekom mjestu također preko TV. I slušajući ovaj program, jedan voditelj na radiju je prihvatio Ahmedijat. On je vrlo obrazovana osoba i vrlo popularan radiovoditelj u tom regionu. On je rekao, ja sam čuo svašta u vezi Ahmedijata, ali danas kada sam čuo riječi Ahmedija halife, ja sam odlučio da prihvatim Ahmedijat. I taj dan je on uzeo bejat sa svojom porodicom. Iz Kameruna neki imam je također slušao i rekao, sve riječi ovoga halife su iz Kur'ana i hadisa i zaista su imali veliki uticaj na moje srce i moje srce je zadovoljno i on i njegovi prijatelji su prihvatili Ahmedijat.
Hvala dragom Allahu, također evo islamski učenjaci jednostavno kada čuju sude pravedno na poruku koju mi predstavljamo i kada vide istinu onda je prihvate. Također u Maliju neki ljudi na Ahmedi muslimani su prihvatili Ahmedijat u toku ove džalse. Ovaj džemat u Maliju oni su reklamirali preko radija da kogod želi da dođe u misionarsku kuću tu da gleda taj program i mnogo je ljudi došlo i Ahmedi i ne Ahmedi i ova četvrca ljudi koji su vrlo obrazovani rekli su da su čuli taj oglas na radiju i došli su i jednostavno saznali su istinu i prihvatili su Ahmedijat. Oni su također rekli ovakav islam i ovu poruku koji Ahmedija hilafet predstavlja i halifa, da jednostavno to je potrebno svijetu i onda su rekli da su vrlo čvrsti u svojoj vjeri i uvjerenju prema Ahmedijatu i željeli su također da znaju kolika je njihova mjesečna čenda, to je sve financijsko udjeljivanje. Emir Saheb iz Mali piše da na trećem danu kada su gledali dokumentarni film u vezi internacionalnog bejata i kako ljudi daju bejat, tu neki ljudi su bili prisutni i pitali su pa koji su uvjeti bejata. I u toku tog odmora mualim je pročitao uvjete bejata. Jedan čovjek je rekao pa ovo je znači sadržaj islama i daje nam uputu kako da živimo naš svakodnevni život. I rekao je da ovih uvjeta bi se svi trebali držati i onda poslije dželse je dao bejat. U Gani su također ljudi gledali uživo program. Kažu da je ovo bilo zaista prelijepa atmosfera. Ljudi i žene su gledali na velikim ekranima ovaj program. Preko 2000 ljudi je sva 3 dana dolazilo i također u Gani u 14 različitih džamija je bilo organizovano, onda još u drugim erijama ljudi su gledali zajedno džalsu. MTA je također bio emitovan na drugim kanalima, osim MTA Afrika, da drugim kanalima u Gani džalsa je bila emitovana iz Jemena. Ekrem Saheb kaže danas kroz govore halife naš duhovnost je preporođena i naša srca su mehka, omekšala, da je cijeli svijet čuo govor koji je halifa održao ženama, cijeli svijet bi bio reformisan kroz ovo, da se drže te upute. Slično, zadnji govor je bio toliko inspirativan. Ovo je Allahov blagoslov koji je uspostavio ovaj džemat. Drugi čovjek iz Jemena također kaže mogli smo da budemo svjedoci blagoslova koje je Allah podario ovom džematu i obećanom Mesiji. I kroz ove programe vidimo kako Allah kroz hilafet daje blagoslove. Naša srca su uz vas i mi smo osjetili kao da smo bili prisutni na dželse kroz ove programe. Naše emocije su neopisive. Imalo je veliki utisak na moje srce i mnoge dužnosti moje su mi jednostavno postale jasne i šta trebam da radim. Ja sam također bio toliko iznenađen da gledam Ahmedi muslimane širom svijeta kako se sastaju i gledaju dželsu zajedno i nadam se da će se ovo desiti i u Jemenu. Iz Jordana Amir Saheb kaže
da iz širom svijeta ljudi dolaze na Jalsa Salanu i to je jednostavno daje istinitost džemata. Ove godine Jalsa je malo drugačija i mi prisustvujemo i ovoj Jalsi preko interneta i ovo je način kako Allah dželešanu također daje i podržava džemat. I ovo sve izgleda kao jedan veliki blagoslov uzvišenog Allaha koji nas je blagoslovio i mi jedemo to voće tog blagoslova Allahovog preko gledanja ovih programa. Muhammed Badr Saheb iz Sirije kaže: Ahmed i muslimani su ujedinjeni iza svog halife, nije važno koje su rase, nacije, odakle dolaze. Oni su ispod zastave džemata. On dalje kaže: Allahove riječi su zaista istinite da ako neko potroši svo blago svijeta, on ne može da ujedini srca ljudi. Jedino Allah to može da uradi. I uzvišeni Allah je to podario nama. On kaže: možemo da vidimo toliku ljubav na licima svih ljudi na ekranu i koliko su bili pažljivi i slušali i atmosfera tako je izgledala puna mira. Ja sam shvatio da ima mnogo nedostataka i da moram da postignem da najveću pobožnost i da radim kako nas religija uči i da imamo prelijepu atmosferu kod kuće. Mi moramo da tretiramo žene sa lijepim ponašanjem. Čovjek iz Lebanona koji živi u Njemačkoj kaže: gledao sam Jalsu u Berlin džami i osjetio sam duhovnu atmosferu ovoga skupa. Jednostavno nedostatak duhovnosti koju sam imao sada poslije Jalse je mnogo bolje duhovno stabilan. Iz Palestine jedan čovjek kaže: ja imam želju da Jalsa se svaki dan daje Jalsa i da mi postanemo tako dobri vjernici radi toga. Bila je tako lijepa atmosfera, gledao sam Jalsa program i jednostavno osjetio sam toliku ljubav i bratstvo. Iz Ivory Coasta Rizvan Saheb kaže da je jedan čovjek rekao nešto što ga je najviše iznenadilo jeste da Ahmed i muslimani širom svijeta su ujedinjeni iza hilafeta. On kaže: negdje je dan, negdje je noć, ali svi ljudi, Ahmedi širom svijeta, to ih ne zaustavlja da gledaju govor njihovog halife. Iz Kirgistana nacionalni predsjednik kaže: dok sam slušao govore Jalse, jednostavno suze su mi same tekle. Gledao sam na YouTube-u Jalsu i čitao sam komentare ispod i toliko mi je bilo drago da iz svih zemalja čitam te poruke ljudi. Suleiman Saheb iz Nigera kaže: bila mi je čast da slušam riječi halife na mom jeziku jer je bilo prevedeno i osjetio sam kao da je Jalsa i Bajram na isti dan se desio. Tako mi je bilo drago zato što smo imali prijevod na mom jeziku. Iz Indonezije komentar: gledajući Jalsu i govore halife, jednostavno ljubav prema hilafetu se probudila svima u našoj porodici. Hilafet je zaista napravljen od mira i ljubavi i nema nikakve
predrasude prema bilo kome ujedinjuje sve ljude. Iz Australije komentar: u 12:55 navečer dželsa je počela po njihovom vremenu, ali to nije zaustavilo ljude da dođu da gledaju dželsa salanu. Jedan čovjek je doveo vrlo malog sina sa sobom i onda je rekao svom sinu da ide kući. Poslije hutbe njegov sin je rekao da ne želi da ide kući, želio je da ostane i da sluša govore. On kaže također u nedjelju, zadnji dan u Australiji, vrlo kasno je program po njihovom vremenu bio emitovan i bili su zabrinuti da ljudi neće doći zato što u ponedjeljak moraju na posao, ali on kaže hvala dragom Allahu, veliki broj ljudi je došao. I činjenica je bila da ih je bilo više na završnom govoru nego na početku dželse. Ibrahim Sahib, koji sad boravi u Brazilu, on je inače iz Guinea-Conakry, on kaže za mene šta je jednostavno nešto što moram spomenuti je institucija hilafeta. Ljudi iz raznih nacija dolaze i slušaju isti govor i program. Ovo je dokaz da je Džemat Ahmedija istinski predstavnik islama. I ovo se nikada ne bi moglo desiti da Imam Mahdi nije bio istiniti taj. I ja sam mnogo zahvalna Allahu što sam član ovog džemata. Jedna žena kaže, poslije slušanja halifinih govora jednostavno se izgubite u nekom prelijepom učenju islama. Mi smo svi sjedili i slušali posebno govor prava žena koji je održan, je bio kao zapažen. I ona kaže, poslije ovoga govora trebamo što više da se molimo dragom Allahu i padamo na seždu kako je Allah zaštitio naša prava. Iz Gvatemale čovjek jedan kaže jednostavno dželsa vrijeme je toliko posebno za mene. Mnogi članovi iz Gvatemala džemata prije dželse su se razbolili od korone, ali kao svi su se oporavili, hvala dragom Allahu. On je novi Ahmedi i on kaže, prije godinu dana dolazio sam sam u džamiju, jednostavno izgledalo je nemoguće za moju porodicu da prihvate islam, ali kaže danas moja supruga, djeca, majka, brat, zet i mnogi neki rodbina došli su i slušali su dželsu i on kaže toliko sam zahvalan dragom Allahu. Halifa kaže, ovaj čovjek ima vrlo ograničenu zaradu, ali je toliko iskren i iskreni vjernik i gdje god ide on govori o vjeri i onda o svom trošku dovede ljude u džamiju. Ramiro Martinez iz Guatemala kaže, ovo je vrlo poseban dan, gledajući dželsa program i mnoge videe. Ja sam ubijeđen da ova internacionalna zajednica je zajednica koju Allah dželešanuhu je poslao. Halifa je zaista postavljen od Allaha i uvijek nam govori kako muslimani trebaju da se ponašaju u društvu i on kaže da od sad ću da uvijek slušam halifine hudbe. Ovaj čovjek je često mijenjao sekte u kršćanstvu, prihvatio Ahmedijat posle svog istraživanja i on živio otprilike 20 km od džamije i samo u toku ovog vremena kako je prihvatio Ahmedijat jednom je propustio džumu i to njegov auto je bilo u kvaru. On redovno dolazi na džumu i redovno klanja 5 dnevnih namaza kod kuće. Također još jedan komentar iz Gvatemale, gledajući dželsu salanu u Velikoj Britaniji. Jednostavno kad pogledam taj program osjećam da smo svi povezani jedni s drugim i osjećam se blagoslovljen da sam dio ovoga džamata.
Žao mi je što mnogi su sebi kao ostali uskraćeni ovih riječi halife zbog toga što ne gledaju. Ja kako sam primio islam i kako je u džamatu kaže, znam da svaki problem se može riješiti kroz molitve. Mnogi moji problemi su razriješeni kako sam primio džamat kroz halifine molitve za mene, a moja je kuća spašena i nemam riječi kojima bi se mogao zahvaliti. Isa baba iz Niđera kaže, dok sam slušao kako Imam Mehdi je uskraćivao svoje ugođaje da bi služio goste i kako je cijelu noć proveo u poteškoćama. On kaže i također gledam na ovom programu kako smo kao bratski povezani. Auta koja su bila zaglavljena u blatu, hodami su ih i čupali svi zajedno i uopće nisu brinuli se za sebe. Zaista ovaj nedostatak bratstva u muslimanskom svijetu je zbog toga razlog svih ovih razdora i sramote između muslimana. A jedini način da se to popravi je kroz hilafet. Iz Albanije komentar kaže, jedan prijatelj mi je rekao da on je doktor, da je gledao Jalsa Salana program i on kaže na ovom vremenu Jalsa Salana je vrlo važna za upute ljudi. On kaže da halifine govori su održani u vrlo jednostavnom jeziku, ali poruka je toliko potrebna i za ovo vrijeme. Na ovom vremenu gdje svi moralni kodeksi su uništeni, ove riječi će da pomognu ljudima da njihova prava budu zaštićena i da spase svijet. Ovi svjetski ljudi govore da će oni dati prava ljudima, ali šta zaboravljaju da je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem ova prava donio ljudima 1500 godina prije i tu zastavu Ahmedija muslimanska zajednica nosi na ovom vremenu. On kaže gledajući dokumentarne programe i šta džemat postiže i u Africi, ostavilo je ogroman utisak na mene. 109 kao poruka smo dobili od lidera iz raznih zemalja. Ove poruke su nam dolazile preko videa, preko audio snimka i također u pismeno. Poruke su došle iz Velike Britanije, od premijera, također iz Kanade i mnogih drugih raznih političara i širom svijeta. U Africi osim MTA televizije 14 drugih njihovih lokalnih televizija širom Afrike su prenosili Jalsa Salana program. Prema nekim brojevima više od 55 miliona ljudi je gledalo. Hosa jezik je prvi put, znači prijevod se na taj jezik se prevodio program, a taj jezik priča preko 50 miliona ljudi u Africi. Također mnogi u vezi Jalsa Salane na mnogim vijestima je bilo emitovano u Africi. Preko 60 miliona ljudi gleda te vijesti. Misionar iz Ugande kaže, neki neahmedi u tom njihovom mjestu su prije Jalse govorili da Ahmedi muslimani imaju drugačiji Kur'an i da ljudi ne bi trebali gledati njihov program. I kada su ljudi jednostavno dobili obavijest u vezi Jalse, a također i ovu propagandu, povećalo je još veći interes njihov da dođu i da se uvjere sami i da preslušaju taj program. Tako da je jednostavno ovi što su imali plan da urade, totalno drugačiji ishod bio.
I mnogi neahmedi su rekli jednostavno zbog njihove propagande želi smo da dođemo i da vidimo o čemu se radi. Jednostavno sada ovaj program je promijenio njihovo mišljenje u vezi džamata. I oni kaže mi vjerujemo da Ahmedi vjeruju u isti Kur'an i da ga vole više nego mi. Jedan katolik iz Ugande kaže vidio sam na nacionalnoj televiziji kao obavijest da će se konferencija ta Jalsa Salana održati i on kaže vidio sam čovjeka u bijelom turbanu kada je počeo da govori i on kaže jednostavno nisam mogla da ustanem ispred televizora i slušao sam čitav njegov govor. I on kaže učenje u vezi žena koje se nalaze u islamu nigdje drugo se ne može naći. I nikada nisam prisustvovao da se neko na ovakav način brani prava žena. I ovaj čovjek je tražio da dobije napismeno halifin govor koji je održao na drugom danu kod žena. Iako Bog da, poslaće mu se kopija ovog govora. Čovjek kaže razlog zašto sam ja gledao Jalsa program jeste da ocijenim ovu propagandu protiv džamata i zaista u vezi džamata. I on kaže gledajući ovaj program i to jednostavno znam da oni samo šire propagandu i da je to neistina. I sve su laži. Realnost jeste da džemat Ahmedija širi istinsku poruku islama cijelom svijetu. I stavio sam sebi kao posao ili kao zadatak da ja moram svima da kažem da zaista Ahmedija džamat širi istinsku poruku islama širom svijeta. Isto tako iz Liberije čovjek je rekao. On kaže ja sam također želio da naučim o toleranciji religija. Kaže neahmedi govore da Ahmedi muslimani ne prate ili ne prihvataju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali kada sam pročitao na njihovoj podijumu iza ajet u vezi pečata poslanika, shvatio sam da ovi ljudi lažu i Ahmedi muslimani šire u cijelom svijetu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njihov halifa non stop spominje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to nam daje toliki dokaz kolika je njihova ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Halifa kaže da se Jalsa emitovala preko raznih načina, preko interneta, direktnog programa, preko portala na društvenim mrežama. BBC je također prenosio u vezi Jalse. Također su pokazali i dokumentarni program i BBC se gledao preko 200 zemalja. A prema nekim brojevima otprilike 52 miliona ljudi je preko ovoga slušalo u vezi Jalse. 42 stranice na internetu su imale izvještaje o Jalsi, mnogi članci su se oštampali. Preko radija otprilike 16 miliona ljudi je dobilo neki izvještaj o Jalsi. Mnogi TV kanali su također prenosili. Iz Bangladeša Amir Sahib piše da su gledali direktno i tu je došlo više od 800 neahmedi muslimana da gledaju taj program. I kaže da 10 raznih Bengal web stranica su postavili neke članke u vezi Jalse sa slikama. I otprilike tu oko 5,4 miliona ljudi prati te portale. MTA International kanal preko YouTube kanala preko 15 miliona ljudi je gledalo. Također na našim Instagram
džemat, Instagram, stranici Twitter, mnogi su i tu posjećivali. Također i preko Facebooka, da uzvišeni Allah podari veliki blagoslov kao rezultat ove dželsa salane i da čista srca, ako Bog da, se reformišu i da budu, da jednostavno se okrenu prema Ahmedijatu, istinskom islamu. I da Allah zaštiti sve iskrene Ahmedi i sve iskrene ljude od ovih takozvanih učenjaka koji govore protiv džemata. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.